Rukometaši Radničkog prikazali su u duelu sa Partizanom verovatno najslabiju igru u tekućoj sezoni, pa osim ubedljivog poraza nisu ni mogli ništa drugo da očekuju. Samo u uvodnim minutima utakmice izabranici trenera Lakovića bili su ravnopravan rival najboljoj ekipi u državi, koje je bilo dovoljno desetak minuta agresivne igre u odbrani i efikasno u napadu da serijom od 9-1 već tada reši pitanje pobednika. Crnobeli su rutinskom igrom u nastavku sačuvali veći deo prednosti i zasluženo triumfovali. Presudila je dobra čvrsta odbrana Partizana na čelu sa Vasićem, koji je nabrao zaista dosta tih odbrana u prvom dijelu i onda iz dosta smo golova primili, od tih lakih golova na kontranapad, čistu kontru. A šta je uzrok još? Uzrok je taj što mi nismo poštovali svoj dogovor da napad bude što duži, do šanse, međutim brzo smo završavali taj napad, a epilog je poznat da nismo bili precizni. Radnički, ne verujem da ekipa, kao što je rekao kolega, da može da sebi dozvoli neku ovakvu razliku, odnosno da je to odraz njenog kvaliteta, što naravno nije, ali mislim da je ono što su već akteri ove konferencije rekli, da je odlučilo to stvarno što smo odlično igrali odbranu, što je Vasić dobro branio. Ja kad to kažem, da li on na čelu s odbranom ili odbran na čelu sa njim, sasvim sve jedno. Radnički susretom sa Partizanom još uvek nije okončao tešku seriju utakmica, pošto ga već u narednom kolu očekuje Megdan sa Crvenom zvezdom u sportskoj hali Jezero.